Slavio ga Sile. Da, da. Idi na nesu. Ko će voli grejanje? Ovo, davno. Nema šanse, ladno. Ste bezbedili ogrinje? Pa Paja juče ide nešto da bere. Ovo preko Šumsku, pa je 600-700 dinara. Da, li je Šumsku? Ne, ste videli ovo dole? Da, ću neko je kako to. Ti vidim da su novo, ko? Opravo. Ne radimo ništa ništa. Samo znam da ide ne radimo. Ko noći kako? Hvala. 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 H